kategoriji najbolji radnik za 2016. godinu izabran je Dragoslav Milovanović, rođen 3.8.64. godine u Kruševcu. U sportu je počeo da radi od 78. godine kao fudbalski sudija, kasnije kao trener mlađih kategorija, radi u fudbalskom klubu Borac iz Bivolja. Funkciju sportskog sekretara obavljaju u sledećim klubovima: fudbalski klub Jedinstvo, Borac, Sloga, Despotovac, Temnić, Orvarin. U odbojkaškom sportu počeo je da radi od 2000. godine u tadašnjem klubu Kruševac, klub gde je najveći uspeh kluba bio polufinale Kupa Srbije od 2004. godine, osniva omladinski odbojkaški klub Antenu, najuspešniji trener grada Kruševca u 2016. godini i ona je pripala Draganu Ivanoviću, treneru fudbalskog kluba Napredak iz Kruševca. Nikada ranije nije radio s ekipama iz Super lige. Dolaskom u naš grad doživio je trenersku renesansu kao veliki doprinos sportskom uspehu fudbalskog kluba Napredak, koji je u punoj sezoni 2016-2017 osvojio četvrto mesto Jelen Super lige. Nagradu u njegovo ime prima sekretar fudbalskog kluba Napredak. Sledeća nagrada je nagrada za životno delo u sportu i ona je pripala odlukom komisije gospodinu Milanu Vujčiću Langu, profesoru koji je rođen 1940. godine u Đulimcu kod Svilajnca, osnovnu srednju školu završio u Kruševcu, višu trenersku, višu pedagošku, upisao 59. u Beogradu, završio fakultet za fizičku kulturu u Beogradu, postoje član DTV Partizan u Kruševac u svoje 10. godine života. Sa gospodinom Mladenom Nešićem učestvuje u formiranju do tada najče kruševačke generacije: Milović, Ivanović, Kačarević, Aleksandrović, Erceg. Daje doprinos u rukometu, u ženskoj košarci. Svoj radni vek završio je u hemijsko-tehničkoj školi, gde je dočekao penziju kao jedan od najuspešnijih kruševačkih profesora fizičke kulture.